Forum za bezbjednost grada Trebinja održao je svoju redovnu sjednicu na kojoj je između ostalog bilo riječi i o pokušaju otmice koja je prije nekoliko dana šokirala građane. Trebinjac ZV u subotu je pokušao oteti djevojku u Trebinju tako što se predstavio kao policijski inspektor, a potom je ugurao u automobil. Na sreću, djevojka je nakon što je vidjela da se kreću prema izlazu iz grada uspjela mobilnim telefonom obavijesti sestru, koja je potom sve prijavila policiji, a zahvaljujući brzoj reakciji, ZV je lišen slobode. To je prvi takav slučaj zabilježen u Trebinju, kaže komandir policijske stanice Trebinje Veselin Milićević, ali i dodaje da je dan ranije ista osoba pokušala i u naselju Gorica sa sličnim krivičnim djelom. Mi smo nekad u ranijem periodu imali neki sitni takvi, da tako kaže, sitni pokušaj kad se neko predstavio za neki mali sitni interes. Ali ovo je, bar u novije vrijeme, jedan od rijetkih pokušaja da se nešto desi na području grada Trebinja. U stvari to je bilo protivpravno lišenje slobode, a prije toga smo u petak imali i isto tako krivično djelo, ali u pokušaju, koji se desilo na području naselja Gorica. Znači, tako da je i ta prijava dokumentovana i ova. Informacija o tom događaju tražena je na sjednici Foruma za bezbjednost grada Trebinja. Ono što je najvažnije u tome slučaju, nije moguće uvijek spriječiti da se dogodi neko takvo krivično djelo, ali ono što je pohvalno jeste da je policija blagovremeno reagovala i da je počinilac vrlo brzo priveden licu pravde. Kako su istakli u policiji, inspektori su dužni da pokažu službenu legitimaciju prilikom bilo koje policijske radnje, a ukoliko ne pokažu, građani nisu dužni da postupe po njihovom naređenju.